Dobro veče, vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila izvještaj o radu Instituta za zavarivanje za prošlu godinu. Održan sastanak o mogućnostima kvalitetnijeg odgovora na povećanje broja migranata koji dolaze u Tuzlanski kanton. U Tuzlanskom kantonu objavljen novi javni poziv za zapošljavanje ljekara koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. U Tuzlanskom kantonu 25% nevakcinisane djece ukazano na značaj vakcine u okviru Evropske sedmice imunizacije. Strukovni sindikat traži i neradne dane za praznike, za radnike u trgovini i uslužnoj djelatnosti. Zasjedala općinska vijeća u Gračanici i Lukavcu. U Tuzli je održan 15. obrazovni forum, upozoreno na pojavu ovisnosti o nargilama. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Zasjedala je danas vlada Tuzlanskog kantona. Prihvaćena informacija o radu Instituta za zavarivanje koji je i prošlu godinu okončao sa zavidnim rezultatima u svim oblastima svog djelovanja i poslovanja. Vlada je donijela odluku o realizaciji plana implementacije strategije za uključivanje djece s poteškoćama u razvoju u obrazovanje sa sedmogodišnjim planom implementacije u Tuzlanskom kantonu za ovu godinu, za što je odobreno ukupno 542.000 konvertibilnih maraka. Među aktivnostima koje su podcrtane u informaciji o radu u prošloj godini Instituta za zavarivanje je projekat prekvalifikacije 16 nezaposlenih osoba, realizovan je u saradnji sa vladom kantona i službom za zapošljavanje. Osim toga, Institut je prošle godine uspješno realizovao i međunarodni ugovor sa jednom sudanskom kompanijom. Taj ugovor smo doduše razvali prva dva mjeseca ove godine, a sa zadovoljstvom mogu da istaknem da je to naš prvi veći međunarodni ugovor gdje smo u Kartumu radili obuku 50, skoro 50 zavarivača. Posao smo radili veoma kvalitetno prije rokova koji su dati ugovoru, dobili smo sve pohvale. Prema informaciji o radu u 2018. godini Institut za zavarivanje u odnosu na 2017. ostvario za 30% veće prihode. Dobit na kraju prošle godine iznosila je oko 140.000 maraka. Garantni fond Udruženja za razvoj NERD-a osnovan je prije 11 godina s ciljem pružanja podrške firmama koje nemaju kreditnu historiju. Za tih 11 godina se pokazalo da nekih 155 kredita u vrijednosti od oko 8 miliona maraka je kreiralo 950 radnih mjesta i podržalo oko 2800 radnih mjesta. Što je znak da je taj instrument, kako bi rekao, dokazao opravdanje i nastavlja se dalje. Vlada je donijela odluku o realizaciji plana implementacije strategije za uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju obrazovanje u Tuzlanskom kantonu za 2019. godinu. Za ove namjene predviđeno je oko 500.000 maraka. Većina tih sredstava će biti dakle realizirana, odnosno implementirana u dvije tačke. Jedna se odnosi dakle na osvajanje, odnosno na uspostavljanje još jednog centra za razvoj inkluzivnih praksi, nekih 200.000 KM, a oko 194.500 KM će biti usmjereno dakle na uklanjanje fizičkih prepreka barijera dakle u školama, osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona. Ostatak sredstava će biti dakle znači usmjeren u realizaciju dio edukacija dakle kako djece tako i dakle članova njihove obitelji, roditelja, znači djece sa poteškoćama u razvoju. Vlada je donijela i više odluka kojima se utvrđuju iznosi određenih oblika socijalnih davanja. Iznos novčane pomoći na ime prehrane djeteta do 6 mjeseci za nezaposlene majke porodilje ove godine iznosit će 80 maraka mjesečno po djetetu. Jednokratna novčana pomoć za opremu novorođenog djeteta utvrđena je u visini od 159 maraka, odnosno 20% prosječne plaće u Tuzlanskom kantonu iz 2018. godine. Pravo na ovaj oblik pomoći imaju porodice čiji mjesečni prihod po članu domaćinstva ne prelazi iznos od 25% prosječne plaće u Tuzlanskom kantonu iz 2018. godine. Visina naknade za izdržavanje hranjenika u tradicionalnom hraniteljstvu iznosit će 327 maraka, odnosno 36,8% prosječne plate u federaciji za 2018. godinu. Dječji dodatak za djecu iz porodica u kojima mjesečni prihod po članu domaćinstva ne prelazi 7% prosječne plate u Tuzlanskom kantonu iz 2018. godine iznosit će 20 maraka po jednom djetetu mjesečno.
Izuzetak su porodice sa troje i više djece za koje se dječji dodatak utvrđuje u visini od 40 maraka mjesečno po svakom djetetu iz te porodice. Razmjena informacija i eventualne mogućnosti za kvalitetniji odgovor na povećanje broja migranata koji dolazi u Tuzlanski kanton bila je tema današnjeg sastanka delegacije vlade Tuzlanskog kantona, koje je predvodio premijer Jakup Suljkanović sa zamjenikom ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Mijom Krešićem, njegovim saradnicima i gradonačelnikom Tuzla Jasminom Imamovićem. Ovom prilikom razmijenjene su informacije kako bi se doprinijelo sistemskom rješenju problema povećanja broja migranata. Istaknuto je da se, imajući u vidu globalna kretanja i situaciju na migrantskom koridoru, u narednom periodu može očekivati određeno povećanje priliva migranata koji dolaze u Tuzlanski kraj. Premijer Tuzlanskog kantona Jakup Suljkanović i gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović su zamjeniku ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Miji Krešiću iznijeli zahtjev za intenzivnije uključivanje državnih institucija, te da se iznađe kvalitetnije sistemsko rješenje i uspostavi kvalitetniji odgovor, kako sa humanitarnog, tako i sa sigurnosnog aspekta, kada je u pitanju povećanje broja migranata. Prije svega, ovaj zahtjev je upućen jer lokalni i kantonalni nivo vlasti nisu u mogućnosti da se samostalno nose sa novonastalom situacijom i izazovima koje ona nosi sa sobom. Neophodno je što prije iznaći kvalitetniji sistemski odgovor prije povećanja broja migranata i prije eventualne eskalacije ovog problema, rekao je premijer Suljkanović, s čime su se složili i ostali učesnici današnjeg sastanka. Agencije u okviru Ministarstva sigurnosti nastoje adekvatno odgovoriti problemu ilegalnih migranata, svjesni da nas vjerojatno očekuje veći broj onih koji će kao rutu u nastojanju da dođu do zemalja Europske unije koristiti Bosnu i Hercegovinu. Budući da se radi o problemu koji se odnosi na širu regiju, nastojimo kroz razgovor sa institucijama Europske unije i međunarodnim organizacijama koje su uključene oko ovog pitanja naći zajedničko rješenje, jer sama Bosna i Hercegovina nema kapacitet za rješavanje ovako složenog problema kakav su ilegalne migracije. Razgovor sa istočnim susjedima mora biti u mnogome kvalitetniji, jer prebacivanje problema iz jedne u drugu državu koje se nalaze na migrantskoj ruti moglo bi nam stvoriti velike probleme, rekao je zamjenik ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Mijo Krešić. Učesnici sastanka su se složili da svako pojedinačno djelovanje otežava situaciju, te dovodi u pitanje i sigurnost samih volontera, odnosno osoba koje samo inicijativno pokazujući svoju humanost pomažu migrantima. Današnjem sastanku su prisustvovali i ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Husein Topčagić, direktor uprave policije Dževad Korman, ministar financija Tuzlanskog kantona Mirale Nuhanović, ministar zdravstva Bahrudin Hadžifendić, te savjetnici zamjenika ministra sigurnosti Daniel Nikolić i Tomislav Ivić. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u petak je objavio javni poziv zdravstvenim ustanovama za zapošljavanje doktora medicine i stomatologije s evidencije nezaposlenih. U prethodnom periodu zaposleno je 137 doktora medicine i stomatologije putem ovog projekta, a za ovu godinu plan je 75 novozaposlenih doktora. Rok za prijavu je do 30. juna. Doktori medicine i stomatologije koji su na evidenciji nezaposlenih imaju priliku za zapošljavanje u Tuzlanskom kantonu. Zavod zdravstvenog osiguranja je, kao što rekao, raspisao dakle, javni poziv na koji se trebaju prijaviti javne zdravstvene ustanove, pa i privatne ukoliko žele. I poziv je otvoren do 30.6. dakle 2019. godine. A sve ustanove koje se budu prijavljivale i tražile, dakle, ovaj kadar su dužne i po novom izmjeni zakona o radu da raspišu javni poziv, odnosno konkurs za prijem ovih, dakle, zdravstvenih stručnjaka. Prilikom zapošljavanja javne zdravstvene ustanove će morati voditi računa o primjeni zakona o radu, odnosno morat će raspisivati javne pozive za prijem određenih broja koliko apliciraju koji doktore hoće da zaposle u javnoj zdravstvenoj ustanovi i moraju poštivati zakon o radu, dok kod privatnih to nije slučaj, obzirom da privatna zdravstvena ustanova nema obavezu raspisivanja javnog poziva. Ovo je nastavak projekta zapošljavanja kojeg već 3 godine realizuju Zavod zdravstvenog osiguranja i Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona. U prethodnom periodu se, dakle, je 137 doktora medicine zaposleno, i stomatologije zaposleno, dakle, putem ovog projekta,
a za 2019. godinu plan je novih 75 doktora medicine i stomatologije. Za zapošljavanje 75 ljekara u Tuzlanskom kantonu u ovoj godini obezbjeđeno je gotovo 1,5 milijuna maraka. Zdravstvene ustanove trebaju aplicirati najdalje do 30. juna. Iako je u Tuzlanskom kantonu u velikoj mjeri proradila svijest roditelja, te je došlo do povećanja broja vakcinisane djece. Trenutno se u najmnogoljudnijem kantonu federaciji 25% mališana još vodi kao nevakcinisano. Kako bi ukazali na značaj i neophodnost vakcinacije u okviru Evropske sedmice imunizacije, koja se ove godine obilježava pod motom Zaštićeni zajedno, cjepiva djeluju, na klinici za dječje bolesti u KC Tuzla održana je preskonferencija. U Tuzlanskom kantonu je vakcinisano otprilike 74% ukupnog broja djece, rečeno je na preskonferenciji održanoj u klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Poslije lošeg ishoda djeteta u Sarajevu došlo je do značajnog porasta broja vakcinisanih, tako da je u Tuzlanskom kantonu postoji podatak da je više od 40% samo djece koja nisu bila vakcinisana od tog perioda do danas vakcinisano, da pedijatri na terenu nisu imali potrebe da izreknu ni jednu mjeru koja je zakonom predviđena u slučaju da je roditelji odbiju, znači ni jedan jedini papir da se nije potpisao da ljudi ne žele da vakcinišu dijete. Prošle godine u Tuzlanskom kantonu je registrovano 5 slučajeva morbila, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Ne zaboravimo, mi smo 2014. i 2015. godine na ovom području imali također epidemiju sa 1396 oboljelih. Nismo imali smrtnih ishoda, što je dobro. Ljekari su istakli važnost vakcinacije za prevenciju dječjih zaraznih bolesti. Već u porodilištu pedijatar neonatolog je onaj koji procjenjuje djecu koja mogu primiti vakcinu zdravu novorođenčad već u prvim danima života. A dalje strategija je da tokom svih tih godina kojima se je dijete pod nadzorom pedijatra, znači do 15. godine na našem kantonu, jeste znači strategija da svaki pedijatar ima zadatak da promovira, da ukazuje na benefit i korisnost znači vakcina, odnosno sami vakcinacija. Broj vrste pojedinih vakcina koje djeca trebaju primiti se razlikuju od države do države. Ni kalendar, odnosno raspored vakcinacije, nije jedinstven u cijelom svijetu. Također u nekim državama vakcinacija nije obavezna i moguća je jedino uz informirani pristanak, dok je u Bosni i Hercegovini obavezna. Sindikat radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine danas je tačno u podne organizirao prvi virtualni protest pod nazivom Slobodni za praznike. Cilj je ukazati na potrebu da i radnici i radnice u sektoru trgovine i usluga imaju pravo provesti praznike zajedno sa svojim porodicama, a ne na radnom mjestu. Na ovaj način žele uticati na vlasti da zakonski reguliše pitanje rada u dane praznika i nedjeljom. I ono što jeste poruka koju želimo poslati i koja je, mislim, ovdje vrlo jasno artikulisana jeste da je situacija vrlo šarolika, da dosta zavisi od poslodavaca, zavisi od opštinskih organa, a ponajviše zavisi od vlasti koje bi trebalo da vodi računa o radnicima ove zemlje, a ne samo onom dijelu radne snage koja je njihova glasačka mašinerija. Čuli ste da je, naravno, sindikat trgovine uputio dvije inicijative. Jedna je išla prema vladi Republike Srpske u smislu vrlo strogih zaštitnih mehanizama primjene zakona o praznicama RS-a. Druga inicijativa koju smo uputili prema vladi federacije tiče se donošenja mehanizama da bi ova uredba koju vlada tako pompezno jel, u oči praznika najavi kao odluku o neradnim danima u federaciji, što se naravno u praksi opet odnosi samo na onaj dio radnika koji rade u javnom sektoru. Za nas je to vrlo diskriminirajući i tražimo da s obzirom da smo ranije inicijative koje smo imali u smislu donošenja zakona o praznicima Bosne i Hercegovine dobili i bili informisani da ne postoji politička volja da bude takav jedan zakon donesen. Dakle, mi želimo takvu uredbu uključiti u one zakonske mehanizme, odnosno onaj zakonski okvir koji imamo na raspolaganju. Dnevnika. Zasjedala općinska vijeća u Gračanici i Lukavcu. U Tuzli je održan 15. obrazovni forum, upozoreno na pojavu ovisnosti o nargilama. Sutra u Bosni pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Danas je obilježena godišnjica zločina nad 36 civila bošnjačke nacionalnosti zvorničkog naselja Snagovo.
Mještani Snagova i preživjele žrtve prisustvovale su danas obilježavanju godišnjice ubistva bošnjačkih civila i ujedno se prisjetili strašnog događaja koji se dogodio na današnji dan prije 27 godina. U ovom zločinu je 29. aprila 1992. strijeljano 36 civila ovog naselja, među kojima je bilo staraca, žena u podmakloj trudnoći i djece. Njihova tijela spaljena su na lomači, a za ovaj zločin još niko nije kažnjen. Zasjedalo je danas općinsko vijeće u Gračanici. Razmatrani su između ostalog izvještaj o izvršenju budžeta ove općine za prva tri mjeseca ove godine i nacrt odluke o dodjeli općinskih priznanja. Obrazloženje za tromjesečnu realizaciju budžeta općine ove godine dao je gradonačelnik Nusret Elić, kazavši da je budžet dobro planiran i da sve ono što kasni sa realizacijom ostaje prioritet za naredni period, što su i tražili klubovi vijećnika SDA i SDP. Slabija realizacija kapitalnih projekata uzrokovana je slabijim prilivom sredstava od viših nivoa vlasti. Izvještaj o tromjesečnoj realizaciji budžeta usvojen je jednoglasno. Prihvaćen je i nacrt odluke o dodjeli općinskih priznanja sa nekoliko primjedbi vijećnika i nadležne komisije općinskog vijeća. Nacrt je proširen sa još jednim prijedlogom za počasnog građanina i prihvaćen jednoglasno. Prihvaćene su odluke o izmjenama člana vijeća mjesne zajednice Gračanica i komisije općinskog vijeća za etički kodeks. Bez rasprave je imenovana općinska pravobraniteljica i imenovana Jasminka Imširović položila je za. Obzirom da u narednim danima očekujemo i konačnu objavu zakona o proglašenju grada, statusa grada Gračanice, ovo je najvjerojatnije posljednja sjednica općinskog vijeća Gračanica. Ova 29. sjednica imala je dnevni red sa 11 tačaka, od kojih se izdvaja izvještaj o izvršenju budžeta općine Gračanice za prvih tri mjeseca 2019. godine, potom nacrt odluke o dodjeli općinskih priznanja koja će biti uručena u mjesecu junu kada bude dan općine Gračanica. Bilo je nekih sugestija i prijedloga. U nacrtu očekujemo da klubovi vijećnika i samostalni vijećnici daju svoje prijedloge kako bi konačna odluka bila utvrđena na vrijeme i kako bi se priznanja mogla podijeliti. Na ovoj sjednici našle su se izvještaji nekoliko javnih ustanova na području Gračanice. U izvještajnom dijelu sjednice prihvaćeni su izvještaji o radu u prošloj godini javnih zdravstvenih ustanova, gradska apoteka, veterinarska stanica i dom zdravlja Gračanica. Prihvaćene su i informacije o higijensko-epidemiološkoj situaciji na području općine Gračanica i informacije o zbrinjavanju napuštenih i izgubljenih životinja. Zasjedali su danas i vijećnici u Lukavcu. Izvještaj o godišnjem izvršenju budžeta općine za 2018. nije dobio potrebnu većinu vijećnika. Od posebnog značaja je usvojena odluka o davanju na upravljanje novoizgrađenog dijela primarne distributivne mreže u naselju Puračić, čime se rješava problem vodosnabdijevanja 150 domaćinstava. Usvojena odluka o davanju na upravljanje novoizgrađenog dijela primarne distributivne mreže u naselju Puračić, prema riječima zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća Lukavac Admira Turkića, mogla bi se smatrati krunom rada današnje izuzetno ekspeditivne sjednice vijeća, koju je, kako navodi, prethodila dobra priprema nadležnih općinskih službi. Davanje na upotrebu i korištenje dijela distributivne mreže u naselju Puračić, jel, tamo je urađen jedan značajan projekat, objekat, kako bi ga nazvali, je vodosnabdijevanja u ulici Tišine i Matinovac. Otprilike 150 domaćinstava u narednom periodu se moglo dobiti tu dugo čekanu vodu. Je vrlo značajan projekat u samoj mjesnoj zajednici Puračić, općine Lukavac. Je to je jedna faza koja zahtijeva nastavak daljih aktivnosti u svemu ovom. Izvještaj o godišnjem izvršenju budžeta općine Lukavac za 2018. nije dobio potrebnu većinu vijećničkih glasova, ali su zato jednoglasno usvojene odluka o finansiranju političkih subjekata koji učestvuju u radu općinskog vijeća Lukavac. Informacija o inspekcijskom nadzoru u 2018. u oblastima iz nadležnosti službe za inspekcijske poslove općine Lukavac. Potvrdu vijećnika je dobila i potreba za zamjenom pojedinih članova u četiri općinska radna tijela, komisiji za stambena, pitanja mladih, procjenu vrijednosti nepokretnosti i prava, te one za boračka pitanja. Sami oni predlagači, jel, dosadašnjih
članova tih radnih tijela su tražile određene promjene u tom smislu. Razlozi su uvijek oni, jel, zbog, evo ja ću reći, ovdje je bilo najviše razloga nemogućnosti, jel, do sada se angažovani članova da se odazivaju, jel, samom tom radu, tako da komisija gubi kontinuitet u radu i evo, to je ono što kaže da na nekoj nije skidano ništa, razumijete, nego jednostavno prijedlozi koji su zahtijevali ovaj promjenu sami sebi. Imamo jednu ostavku, jel, što kaže, tu zbog nemogućnosti i tako. Između ostalog, vijećnici u Lukavcu su usvojili zaključak o formiranju savjeta za bezbjednost saobraćaja, pošto je prethodnom sazivu ovog savjeta istekao mandat. Iz Gikila saopćavaju da je na Koksari uspješno zamijenjen sistem upravljanja radom sisača koksnog gasa. Ovo je najsavremeniji sistem upravljanja u svijetu koji je od dosadašnjeg bolji u svakom smislu, a prema predočenim parametrima i do 15 puta bolji od ranijeg. Iz Gikila najavljaju da će narednih dana u rad biti pušteni filter za otprašivanje na separaciji koksa, čime će se postići dodatni iskorak na zaštiti okoliša. Nargila je duhanski proizvod vrlo štetan za konzumente, naročito ukoliko su oni maloljetni. Jedna njena doza jednaka je pušenju 20 cigareta. Na to su upozorili iz organizacije MIOS, koja je u Tuzli danas organizirala obrazovni forum za nastavnike i učenike. Istraživanja Federalnog zavoda za javno zdravstvo ukazuju na to da 10% školske djece svakodnevno konzumira nargilu. Prema podacima nevladinog sektora, taj broj prelazi 50% na nivou Bosne i Hercegovine. Mi od strane MIOS smo pružili alate, to jeste primjena metodologije projektne nastave, gdje su učenici istraživali, prikupali znači određene informacije i onda su nakon toga vršili edukacije učenika i roditelja prvih razreda svojih škola u svrhu prevencije štetnosti konzumacije energije. Jer smo mi tokom protekog perioda zaista i primijetili da roditelji i učenici nisu svjesni koliko je energija dosta štetna od konzumacije samih cigareta. U svoje projektne aktivnosti organizacija MIOS je uključila i djelatnike zdravstvenih ustanova, kantonalnog pedagoškog zavoda i Ministarstva za obrazovanje i nauku. Nargila je mnogo opasnija od samog duhana, kazala je na obrazovnom forumu u Tuzli doktorica Ida Ramić-Čatak, federalna koordinatorica za kontrolu duhana. Osoba koja konzumira nargilu sebe izlaže istim posljedicama kao i konzument cigarete. Čak što više, duhanski dim nargile ima dokazano veću koncentraciju toksičnih i štetnih stvari kao što je ugljični monoksid, kao što je benzen, formaldehid, teški metali, policiklični aromatizirani hidrokarbonat, koji evo to su hemijske supstance vrlo poznati sastava koji izazivaju rak na različitim sistemima u organizmu. Na Tuzlanskom forumu o svojim su istraživanjima o ovoj temi govorili i učenici srednjih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Oni će zajedno sa svojim profesorima nastaviti sa prezentacijama o štetnosti nargile među učenicima u svojim školama. Zbog prvomajskih praznika osnovne i srednje škole s područja Tuzlanskog kantona neće izvoditi redovnu nastavu u srijedu, četvrtak i petak, 1., 2. i 3. maja, saopćeno je iz resornog kantonalnog ministarstva. Nakon petodnevnog odmora učenici se u školske klupe vraćaju u ponedjeljak 6. maja. A u najavi pregleda sportskih aktuelnosti vijest da je u Tuzli odigrana posljednja utakmica 28. kola premijer nogometne lige Bosne i Hercegovine. Igrali su Tuzla City i Zvijezda 0-9. Utakmica je završena pobjedom Zvijezde 0-9 rezultatom 3-1. Toliko u dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Bingove farme koka. Na vašu trpezu dolaze zdrava jaja. Naše koke hranimo ishranom bez genetski modifikovanih sastojaka. Važno je u trgovini razlikovati artikle koji su sa certifikatom bez GMO proizvedeno. Sva naša jaja sa Bingo farme na ambalaži imaju istaknut taj znak, te su na policama posebno označena i lako prepoznatljiva. Potražite u svim našim trgovinama. Razlikuj za zdravlje. Bingo, kralj dobrih cijena.
Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Košarkašice Rudnika Mrkoglja Banović iskoristile su prednost domaćeg terena i u prvoj utakmici finala doigravanja za prvaka Bosne i Hercegovine savladali su ekipu Orlova iz Banja Luke rezultatom 91-61. Gošće su bolje ušle u susret i veći dio prvog poluvremena imale su prednost da bi domaća ekipa u 18. minutu utakmice sa dvije vezane trojke napravila preokret. Ja sam znao da će to prvo poluvrijeme potići ovakvom, znači rezultatskom, što kaže, razlikom igrom. Iz razloga oni su bili, ono što kažem, 300% dali od sebe, mi smo bili, nismo bili na svom nivou, jednostavno onaj, kroz VABA ligu i sve ovo neko iskustvo, ja znam, poznajem svoje igračice, kad će one klijenti, ono što kažu, bast u šest. Mi osjećamo da znamo sve što možemo očekivati od ekipe Banovića, međutim, prosjek naše ekipe je 20,6 godina, ekipe Banovića 26,3, 6 godina igranja u bilo kakvim ligama je veliko iskustvo na strani jedne ekipe. Ja mislim da će u Banja Luci to biti egal utakmica, da će biti jedna isto dobra atmosfera i večeras je bilo divno, puno gledalaca na utakmici. Utakmicu u Banovićima prema mišljenju trenera obilježila je loša predstava sudijske trojke Čavara Lovrić-Karačića, posebno je nezadovoljan bio trener domaće ekipe Goran Jurčenko. Nikad osao stvarno u svojoj karijeri, nisam svrnio na ovo suđenje, bez obzira na košarka, na ovaj razku, sve, ali ovo je jedno sramotno suđenje koje se desilo u Banovićima. Ne iz razloga bilo je obostrani grešak, ne samo strano, nego jednostavno toliko i propusta u suđenju, to ja još da se nisam stvarno doživio. U prvom susretu doigravanja za prvaka Bosne i Hercegovine igranom u Banovićima najefikasnija košarkašica u domaćoj ekipi bila je Nikolina Zubac sa 20 koševa, dok se u gostujućoj ekipi istakla Vanja Vasilić sa 15 poena. Finalna serija nastavlja se u utorak drugom utakmicom u Banja Luci. Osnovna škola Đakule, pored dobrih rezultata u vrednovanju škola i u takmičenjima učenika, je uspješna. Učenici osvajaju nagrade na brojnim takmičenjima. Škola je nedavno bila dobar domaćin sportskim takmičenjima na kojima je ostvarila i odlične rezultate. U okviru malih olimpijskih igara koje organizuju Kantonalni sportski savez i vlada TK, osnovna škola Đakule je bila domaćin kantonalnog takmičenja u malom nogometu. Svečanosti otvaranja turnira prisustvovali su predsjednik Sportskog saveza Gračanica Osman Bukvić, Tonalnog Sportskog saveza Jadran Lasetović i federalni poslanik Rahim Gađi. Turnir je otvorio direktor osnovne škole Đakule u Sokulović. Svečanost otvaranja turnira upotpunile su članice sekcije modernog pleza. Zaista, sportski poligon u Đakulama je bio mjesto dobre zabave, vatrenog navijanja i odličnog nogometa. Sve ekipe su pokazale da su dobro pripremljene i da su sa velikim ambicijama došle na ovaj turnir. Nogometna ekipa škole domaćina osnovne škole Đakule u finalu je pobijedila osnovnu školu Banović i Selo i osvojila prvo mjesto i pravo igranja na federalnom takmičenju. Drugo mjesto je pripalo osnovnoj školi Banović i Selo, treća je bila osnovna škola Rajinci Donji. Sam ja rekao za gledanje Premier lige bez mene. Moja TV uz veće brzine i najveće uštede. Vi birate. Veća brzina, manji troškovi ili dodatni paket besplatno. Uz dodatni poklon za sve. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom. Moja priča. Savršen spoj, tradicionalna receptura, okusi, novi izazovi. Suhomesnati proizvodi od goveđeg mesa. Mesna industrija, Primavip, Orašje.
Mi se radujemo prvom majskom pikniku, zato smo za vas pripremili odličnu ponudu. Paradajz kilogram 2,55, ćevapi kilogram 7,45, Somersby 330 ml, sorto 1,55, roštilj po super cijeni 7,95. Bingo kraj, dobrih cijena. I ove godine ponovo sa vama. Ljetujte u Turskoj, sigurne letove iz Tuzle. Iskoristite velike popuste za rane rezervacije. Golden Tours, vaš siguran partner. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. U planinskim predjelima moguće i slab snijeg. Jutarnje temperature od 3 do 9, na jugu od 8 do 13, najviše dnevne od 9 do 14, na jugu do 18 stepeni Celzijusa. Očekivane biometeorološke prilike izazvat će uobičajene tegobe kod većine hronično oboljelih osjetljivih osoba. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja. Kolovoz je pretežno mokar na dionicama koje prolazi kroz usjeke kao i preko planinskih prevoja, upozoravamo na moguće sitnije odrone zemlje ili kamenja. Sve učesnike u saobraćaju pozivamo na oprez i poštivanje saobraćajnih propisa. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko Gunja.